Pozdrav svima, sada radimo sljedeći zadatak. Imamo neku funkciju f od x koja je jednako 5 plus logaritam od x na kvadrat minus 4 za osnovu 3. Potrebno je da nađemo njenu inverznu funkciju kada je x strogo manje od minus 2. Da bismo imali inverznu funkciju, potrebno je da ova funkcija bude definisana i da ovo preslikavanje bude bijektivno. Dakle, kada je ova funkcija definisana. Imamo ovdje logaritam, argument unutar logaritma mora da bude veći od nule. Tako da uslov za našu definisanost ovdje je da ovo x na kvadrat minus 4 mora da bude veći od nule, odnosno da x na kvadrat mora bude veći od 4. Ako bismo to izjednačili sa 4, dobili bismo kvadratnu jednačinu koja se rešava da je x jednako plus minus koren iz 4, odnosno da je x jednako plus minus 2. Nacrtamo kako izgleda parabola vezano za ovaj zadatak. Crtamo je ovako zato što je kod ovog x na kvadrat koeficijent pozitivan, dakle ona će biti konveksna, negativna će biti između minus 2 i 2, a pozitivna od minus beskonačnosti do minus 2 i od 2 do plus beskonačno. Od nas se traži da nađemo inverznu funkciju kada je x manji ili jednako od minus 2. Znači, postoji bijektivno preslikavanje, ova funkcija je definisana i onda šta radimo? Pa uzmemo i ovu funkciju koja je izražena preko y, znači ovo f od x možete da zamenite sa y, dakle y jednako 5 plus ovaj logaritam od x na kvadrat minus 4 za osnovu 3, da ga napišemo i da izrazimo čemu je jednako x. Za početak prebacimo ovu peticu sa leve strane, imat ćemo da y minus 5 jednako logaritam za osnovu 3 od x na kvadrat minus 4. Želimo da izgubimo ovaj logaritam, suprotno od logaritma je stepena funkcija, dakle sve ćemo stepenovati na osnovu 3. Dakle, dižemo sve na osnovu 3, pa će biti 3 na y minus 5 jednako 3 na logaritam za osnovu 3 od x na kvadrat minus 4, odnosno 3 na y minus 5 je jednako, ovo se poništi i ostane nam samo x na kvadrat minus 4, odnosno ja ću sad ovo da obrnem, x na kvadrat minus 4 jednako 3 na y minus 5, ovu četvorku sad želimo da prebacimo sa desne strane, to će postati plus 4, dakle x na kvadrat jednako 3y minus 5 plus 4. I sad je potrebno da korenujem ovdje levu i desnu stranu, dakle x će biti jednako plus minus koren iz 3y minus 5 pa plus 4. Sad je pitanje koje ćemo rješenje od ova dva da prihvatimo. Da li ćemo prihvatimo ovo rješenje sa predznakom plus ili prihvatamo rješenje sa predznakom minus. Pa nama su zadatku traže rješenja takva da x bude manje od minus 2. S obzirom da x manje od minus 2, to znači da ovo x ovdje bi trebalo bude negativno. E sad ako je to x negativno, ono mora da bude jednako sa nekom negativnom stvari koja se nalazi sa desne strane ove jednačine, tako da ćemo birati kao rješenje da to bude negativno. Dakle, x je minus koren iz 3y minus 5 plus 4 i sad ga vratimo, napišemo u obliku inverzne funkcije, dakle f na minus prvi od x će zapravo biti jednako minus koren iz 3 na x minus 5 plus 4. Dakle, ovdje smo zamenjivali slovo, umjesto ovog x smo pisali f na minus prvi od x, umjesto y vratimo ga u x i ovo je invers naše tražene funkcije na datom intervalu. To je to, pozdrav!